mysel i žrtvujemo se za bližnjega kao što si nam ti pokazao. O žrtvama u kojima nas čini spremnima, smili nam se, Gospodine. Ženo, evo ti sina, evo ti majka. Kada dođe šesti čas, nastade tamo po svoj zemlji do 9. sata. Eli, Eli lama sabachthani. Ovo je Eliju zove. Ovo je Eliju, Eliju. Žena. Tu bijaše posuda puna osta. I otreća jedan, te nakon se skružu ostom, te ne dade za pije. Pustimo da vidimo hoće li doći Ilija da ga spasi. Dovršeno. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Tvoji sin. Ovaj čovjek bijaše sin Boži. Thank you.
13. postaja. Ljubav skida iz križa. Hvala ti, Kriste, za žrtvu križa. Budući da je bila priprava i da tjelesa ne ostanu na križu u subotu, jer bijaše velika dana subota. Zamoliše židovi Pilata da se rasprepima prebiju voljeni i da se skinu. Tada vojnici dođuše i prebiše voljene obojici rasprepih s Isusom. Kada dođuše do Isusa i vidjevši da je već mrtva, njemu ne prebiše voljene, nego mu jedan od vojnika hoptem provode bok, odmah poteče krv i voda. Priprave i velikog platana trebalo je Isusa i njegove suce da napuni s križa. Križ je do tada bio sramota za mučenike, ali se od ovog trenutka njegov smisao mijenja. U križu je spasenje, u križu je rana i na križu je raspeta ljubav koja se okupila. Kolika je muka obuzela Marijino srce kad je u svoje najviše primjela mrtvog sina. Suosjećajnost koji su joj drugi kružali, bila je zanavljena. Tješila se jedino vršenje volje očeve. Po daru da se osjećamo jedni s drugima, smili nam se, Gospodine. Smili nam se.
i uvijek se oslanjamo na njih ovakvim prigodama. Pa hvala i roditeljima i svima na strpljivosti ovdje najprije sa mnom, pa onda s njim. Gotcha.